Američka vlada iskoristila Ukrajinu da se suprotstavi Rusiji i sada je spremna da je se otarasi, rekao je bivši američki vojni obaveštajac Scott Ritter u intervju za YouTube kanal Reporteri Media and Travel. Koristimo ih kao sredstvo za sprovođenje globalne politike za slabljenje Rusije. Kao i svaki drugi alat, koristimo ga dok se ne pokvari, a onda ga napuštamo. Sada smo u procesu posmatranja kako se oni oslobađaju uništene Ukrajine, primetio je on. Ritter je naglasio da je Zapad lagao Ukrajinu od samog početka. Ona nikada neće biti primljena ni u Evropsku uniju, ni u NATO. Prema njegovom mišljenju, cilj Sjedinjenih Američkih Država je bio da namame onu bivšu Sovjetsku Republiku na svoju stranu kako bi je potom iskoristile protiv Rusije. Ekspert je dodao da je takva politika dovela do uništenja zemlje i pogibije mnogih Ukrajinaca. Zapadni mediji su sve češće počeli da izveštavaju da su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija umorne od ukrajinske krize i slabljenja podrške kijevskom režimu. Kako prenosi NBC, američki i evropski zvaničnici već razgovaraju sa ukrajinskim vlastima o mogućim posledicama mirovnih pregovora sa Rusijom, uključujući i ono od čega bi bivša Sovjetska Republika možda morala da odustane da bi postigla sporazum. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.